Cijenjeni poštovani prisutni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ja vas selam u svoje lično ime i u ime islamske zajednice, u ime Sarajevskog muftijstva i Međlisa islamske zajednice Sarajevo, a posebno selamim gospodina Ramiza Salkića, potpredsjednika Republike Srpske, te ostale predstavnike zakonodavne i izvršne vlasti sa svih nivoa. Posebno selamim vas, članove porodica šehida sa područja opštine Kalonjevik i naravno rukovodstvo udruženje da se ne zaborave. Mi evo čuli smo govore o našim stradanjama i slušamo stalno govore o stradanju Bošnjaka na ovim prostorima. U kuranskom ajetu koji je na početku današnjeg programa proučeno, Allah dželešanu kaže Bismillahirrahmanirrahim وَلَا تَكُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٍ بَلْ أَحْيَاءُ وَلَا كِلَّا تَشْعُرُونَ. I naredite za one koji su poginuli na Allahu putu da su mrtvi, ne, oni su živi, samo vi ne osjećate. U komentaru ova kuranskog ajeta kaže da je povod ovog ajeta bio kada su prvi muslimani se vratili sa bitke na Bedru i kada su neki govorili koji nisu išli na pohod na Bedru da su veliku štetu im učinili i da su se badava borili. A onda Allah Želešanu objavio ovaj kuranski ajet. Sejid Kut, veliki islamski alim iz Egipta, kaže da mi ne smijemo ni pomisliti, a kamoli kazati za naše šehide da su mrtvi. Jer nam to govori kuranski ajet gdje kaže se da ne govorite, a mi to ne osjećamo. On kaže, drugi dokaz da su oni živi i sama činjenica da se šehidi kad presele na ahiret ne gasule se, oni se ukupavaju sa svojom krvlju, sa svojim odijelom, a samo se mrtvi gasule utavaju u čefine i tako ih položimo u kabu. I taj, to je također dokaz da su oni živi, da nisu mrtvi. I on kaže da šehidska krv, šehidi, moraju biti pokretačka snaga onima koji ostaju, kao što je bilo u prvim generacijama, tako i dan danas. Međutim, draga braćo i sestre, nekada mi ne crpimo pouku iz ovih događaja. U drugom kuranskom ajetu Allah Jelešanu kaže Bismillahirrahmanirrahim Evo la jeremne ennehu yuhtanuna fi kulli ami marraten au marratein. Zad ne vidite da i svake godine po dva i više puta stavimo po ušnju. A odalje se kaže ovo drugačenje. Tumna la je tu gune vala nije zveteru. Niti se opominju, niti Allah spominju. I to govori i činjen se da mi ne znamo koliko smo povukli iz ovih stradanja po njemu. Spominje se kada su Alžirci, koji su također godinima i godinima se borili za svoju samostalnost od Francuske. I kada su toliko dali žrtava, kad su bili samostalni, posle nekoliko godina su se sami zapitali zar je bilo potrebno toliko žrtava, a da isto radimo kao i kad su bili Francuzi ovdje. I sad se pitamo, posle toliko šehida, je li su bilo potrebno, a da mi budemo da se ponašamo isto kao i prije agresiju i da ne cijenimo to svoje ponašanje, to svoj naš međuljudski odnos, njihovu krv, njihove žrtve, što su njihove živote što su dali za ovu Bosnu, za nas da možemo ovdje što ovdje živimo. Neki ljudi smo već otvorili možda samo na kraju, jedan arijski dokument koji se nalazi u razvoju biblioteci. Evo tamo stoji